Otprilike dva meseca od početka ukrajinske kontraofanzive na jugu i jugoistoku zemlje, čini se da se ovih dana dešava dugo očekivani glavni zamah te operacije. Ovo je zapravo zaključak dvojice neimenovanih zvaničnika Pentagona u kojem su svoje stavove izneli New York Timesu. Rekli su da je glavni udar bio usmeren na oblast na jugoistoku Ukrajine i da je uključivao hiljade pojačanja. Naime, čini se da je značajan broj vojnih pojačanja završio obuku u zapadnim zemljama i samim tim su sposobnije trupe, piše Times. Detalji o novom razvoju kontraofanzive trenutno su oskudni, ali je važno napomenuti da se komentari zvaničnika Pentagona u velikoj meri poklapaju sa nedavnim izjavama ruskih zvaničnika. Rusko ministarstvo odbrane je već pominjalo masovni napad i žestoke borbe južno od Orehova. Prema riječima Vladimira Rogova, proruskog zvaničnika na jugu Ukrajine, u napadu su učestvovale ukrajinske trupe obučene na zapadu i pokrenuo je napad sa oko 100 oklopnih vozila, uključujući tenkove nemačke proizvodnje Leopard 2 i borbena vozila Bradley.